Učenica Srednjoškolskog centra Bratunac povrijeđena je kada je snažan vjetar izbio prozor sa kompletnim štokom, koji je pao u učionicu, rečeno je Srni u ovoj obrazovnoj ustanovi. Direktor centra Dragan Prodanović rekao da je djevočica zbrinuta i odmah prevezena u bolnicu u Zvornik, ali da još nemaju informaciju o stepenu zadobijenih povrida. On je istakao da je nastava u školi prekinuta i da su nakon smjerivanja vjetra učenici pušteni da idu u kućama. Prodanović je naveo da je vjetar pričinio štetu i na krovovima školu sportske sale i učeničke radionice, ali da još ne znaju koliki je obim štete, a procena će se obaviti kada se normalizuju vremenske prilike. Nastava je prekinuta i u susjednoj osnovnoj školi Vuk Karadžić. Iz teritorijalne vatrogasno-spasilačke jedinice Bratunac rečeno je da je snažni vjetar lomio drveće i oštetio krovove na mnogim kućama, stambenim i drugim zgradama kao i pomoćnim objektima. Udari vjetra su prestali poslije 11 časova te je počela da pada kiša.